Suncokret ovih dana prodaju po rekordnim cenama od 470 do 473 evra po toni. To je za 56% više u odnosu na prošlu godinu. Potražnja za suncokretom na produktnoj berzi Novi Sad veći je nego što postoji ponuda, a pojedini trgovci traži 480 evra po toni. To je nešto više od realizovane vrednosti, pišu Večernje novosti. Prema rečima Miloša Janjića, direktora produktivne berze Novi Sad, sadašnji trend je da cena suncokreta raste i ne može se mnogo prognozirati kako će se kretati dalje. Svakako veća šansa da će da raste nego da pada. Suncokreta ima u ponudi i ne verujem da će biti jeftiniji, kazao nam je Janjić. Kako je suncokret osnovna roba koja ulazi u proizvodnju, realno je da može doći do poskupljenja ulja. Cena raste kako kod nas, tako u regionu i svetu. Suncokretovo ulje na tržištu maloprodaje u Srbiji kreće se u rasponu od 135 koliko košta litar privatnih robnih marki do maksimalnih 190 dinara za najpoznatije brendove. Po tom kriterijumu, Srbija ima konkurentne cene ulja u regionu jer se prema našim analizama litar suncokretovog ulja u Bugarskoj preveden u našu valutu kreće između 150 i 180 dinara, Hrvatskoj 190 i 250, Severnoj Makedoniji 21 do 220 dinara, izjavio je Uroš Kandić, državni sekretar u Ministarstvu trgovine, prenose Večernje novosti. U Mađarskoj ono košta 200 do 250 dinara za litar, tako da cena ulja verovatno i preko 200 dinara.